Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo pričati o tome kako žive uh, Srbi u uh, regionu, a govorit ćemo i o obeležavanju 24. Uh, godišnjice zločinačke akcije uh, Oluja. A moj gost večeras, gospodin Miodra Glinta, predsjednik Saveza Srbe iz regiona i narodni poslovnik. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo odmah na početku da kažemo, vi ste prošlog vikenda tako bili na obilježavanju Dana ustanka u Lici, li tako. Kako se zove mjesto gdje ste bili? To je uh, mjesto Srb u Lici mm -hmm. u uh, Ukrajini. Uh, bio sam na obilježavanju godišnice uh, ustanka uh, i na davanju, mm -hmm. mm -hmm. počasti srpskim žrtvama genocida. Naime uh, 27. jula 1941. godine srpski narod je digao uslanak protiv velikog zla oličnog u nezavisnoj genocidnoj državi Hrvatskoj. Ono što je važno reći je da je srpski narod bio jedinstven i da su u tom ustavom kućstvali zajedno oba antifašička pokreta i partizanski i četnički i da je ustavom imao pre svega za cilj da se srpski narod spase od potpunog fizičkog uništenja. U prekodnih nekoliko mjeseci, dakle od samog postanka genocida NDH 10. aprila 1941. godine, je, počeli su masovni zločini nad srpskim narodom, uvođenje zakondarstva čiji cilj je bio potpuna negacija postojanja Srba na području tadašnje NDH, današnje Hrvatske i Bosne i Hercegovine i zaista mi je bilo drago da sam mogao da bude pristan taj dan u Srbu. Poslije obilježavanja dana ustanka održan je 11. po redu Lički višeboj. To je jedna sportska manifestacija čiji cilj je da firmiše i sačuva narodne sportske igre. Bilo je prisutno nekoliko stotina naših zemljaka, više ekipa. Uh, ono što je važno glasiti da je taj uh, lički višiboj uh, u suštini nastavak nekada čuvene, čuvene sportske manifestacije OKE koje se održavale od 1956. do 1991. godine svake godine u mučeničkom i stradalničkom mjestu Divo selo. Uh, početkom rata OKE se više nisu održavale, ali koliko ja znam, 1994. godine za vreme Republike Srpske krajine održane su još jednom oke okay, 1994. godine. Dakle, dobro je da se naš narod okuplja, dobro je da čuva svoju tradiciju. U Srbu je toga dana, ta dva dana dok sam bio pristupan, bilo dosta našeg naroda koji su došli stalo, i spitan, iz Srbije, iz Srbije, babo. iz inostranstva, bilo je dosta djece. Pa gledajte, preko ljeta se stvori jedna iluzija da je situacija relativno dobra. Činjenice govore suprotna. Srbi, preostali Srbi u Hrvatskoj su građani drugoga reda, imaju problem i u dijelu zakonodavstva, imaju problem u svakodnevnom životu. Hrvatska vlast vodi jednu politiku diskriminacije našeg naroda. Ništa nije učinila na ekonomskom oživljavanju toga područja. Ništa nije učinila da, recimo, naši uspješni poslovni ljudi, rodom i prijeklom iz tih krajeva, mogu u slobodno da otvore svoje firme, da zaposle ljude, da, da žive. Da, to ste spravili. Oni mogu da pomogne ti ljudi koji su dolazili, da mogu pomoći ljudima koji žive tu. Nažalost, Hrvatska sprečava uh -huh. nizo mjera da srpski kapital uđe u Hrvatsku i tu ja često govorim da bi Srbija trebala insistirati na policiju reciprociteta. Evo, pogledajte, u Srbiji je otvoreno preko 200 hrvatskih firmi koje su uložile preko 700 miliona evra svoga kapitala, dok faktički srpski kapital u Hrvatskoj je nepoželjan. Ono firmi što je otvorilo, otvorilo svoje podružnice u suštini su ugašene ili su pred gašenjem. Dakle, treba izistirati da Hrvatska stvori potpuno iste uslove kao što je Srbija stvorila uslove hrvatskih firmama, da i naše srpske firme u Hrvatskoj mogu nesmetano posloju. Također, Hrvatska krši jedan od temeljnih zakona, to je tzv. ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina koje je Hrvatska osvojila 2002. godine kao jedan od preduslova za početak pregovora s Hrvatskom unijom. Šta je suština toga zakona? Taj zakon je omogućio Srbima dvije važne stvari. Prva je stvar da imaju pravo na službenu upotrebu srpskog jezika i čirilice u svim opštinama i gradovima gdje je učešće Srba preko jedne trećine slavništva. Po popisu slavništva iz 2011. godine u Hrvatskoj imamo 21 opštinu i dva grada, to su čuveni Vukovar i Vrbovsko-Gorsko Kotaru, gdje je učešće Srba preko 33,3% i sada prema toj odredbi Srbi bi trebali da imaju pravo znači da na, na prepisku sa institucijama na srpskom jeziku i čirilici, pravo na dokumente na čirilici, zatim pravo na dvojezične natpise na državnim institucijama, vatrogasni dom, policijska stanica, državna uprava, škole, bolnice, ambulante i tako dalje. Znači od toga u suštini nema ništa, to je mrtvo slovo na papiru. Imali bi ima imaju također pravo na dvojezične nazive mjesta, sela i ulica. I ta odredba je mrtvo slovo na papiru. Druga važan segment koji što je garanti ustavni zakon Srbima jeste pravo na proporcionalno zapošljavanje. Ako je učešće Srba, Uh, uh, u ukupnom broju stavnika na nivou opština i gradova 15% i više imaju pravo na proporcionalno zapošljavanje. A na nivou županija, ako je učešnje Srba 5% i više, također imaju pravo da se proporcionalno zapošljavaju uh, u državnoj upravi, u pravosuđu, u policiji, školstvu, zdravstvu. Vi imate od 20, u Hrvatskoj imate 20 županija i grad Zagreb kao posebna kao, kao posebna ajde kažemo, županija. Od tih 20 županija i grada Zagreba imate 10 županija gdje je učešće Srba preko 5%. I sada bi po ustavnom zakonu Srbi trebali da ih recimo od 100 službenika ako je Srba 10% u Županiji da 10% službenika budu u Srbi. Od 20 profesora da bude 2-3 profesora a, Srbi i tako dalje. Međutim i ta odredba je mrtva slova na papiru. Šta radi a, hrvatska vlast? Vi ste negdje od 2001. druge godine vratio se jedan dio izbjeglica, srpskih povratnika u Hrvatsku, mlađe životne dobi koje su imali kvalifikacije. I sada umjesto da Hrvatska poštije ustavni zakon i mogući tim ljudima da rade u javnom sektoru. Oni su kršili ustavni zakon, onda su, i to sad se čini, službenici, profesori, činovnici putuju iz većih hrvatskih gradova, primjer iz Siska, Karlovca, Šibenika, Zadra, putuju na krajiško područje, tamo rade i popodne se vraćaju svojim kućama. Samo sa ciljem da se ne zaposle Srbi. Šta je posljedica toga? Da taj dio mlađih srpskih poratnika je počeo ponovo da se iseljava iz Hrvatske, ponovo u Srbiju, u Srpsku, a u posljednje znači vreme sve više i to... više u treće uh, zemlje. Dakle, tamo je Jedna teška situacija, uglavnom je to srpsko osnovništvo, starije životne dobi, veoma teško žive, a ono posobno dodatno optrećenje jeste i ova sve agresivnija a, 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 rehabilitacija ustavljaštva i nezavisne da, o države kasnije, to tome ćemo uvijek to, to kasnije, i naravno pitam, jedan problem pitam. koji muči izbjeglice i srpske porodnike, to jeste stalna proizvodnja, odnosno stalno pokretanje istraga, podizanje optužnica suđenja Srbima u odsustvu, najčešće bez ikakvih dokaza za ratne zločine. Da. Ove godine će 24. godišnica obražavanja zločinačke akcije Luja biti održana u Krušedolu. Tamo će biti i predsjednik Aleksandar Vučić i, i premijerka. Vi ćete svakako biti tamo. Pa evo da kažemo kako će to ove godine izgledati. Nije Krušedol iz, izabran tek tako. Nije, pre svega ja želim da isteknem ovu važnu stvar da je prehodna vlada Aleksandra Vučića i ova vlada to nastavlja, donijela jednu istorijsku odluku da se stradanje i porogon srpskog naroda u zločačkoj akciji oluja, ali ne samo u toj akciji, nego i drugim hrvatskim zločačkim akcijama, Hrvatski akcijama i zločačkim akcijama Hrvatskog vijeća odbrane i tzv. armije BiH, počne obilježavati na državnom nivou. Znači, u zadnjih pet godina zaista je dat značaj toj našoj tragediji, našem stradanju i mislim da je to jedna dobra stvar jer svake godine na tom skupu bude predsjednik Vučić, predsjednik Republike Srpske, sad je to predsjedavajući predsjednještva BiH, odnosno član predsjednještva BiH Milorad Dodik, tu su premijeri, tu je njegov svetost patrijarh Hrinej, ministri u obje vlade, tu su predsjednici Srba iz regiona, narodni poslanici. Dakle, pre svega želim da izredim sve zadovoljstvo da smo dočekali i, i, i ove godine da ponavljam tragedija našeg naroda, progu našeg naroda dobije zasluženo mjesto i značaj u Srbiji. Evo kad vi ste pomenuli i ostale zločinačke akcije koje su počinila, koje je počinila Hrvatska vojska, pa da pomenemo i Bljesak i Medački džep i Maslenicu, prosto o tome se, čini mi se, malo priča u javnosti. A, vi ste par puta ukazivali na to da zločinci i dalje nisu prosto privedeni pravdi kako bi trebalo i oni koji se osude nešto budu pušteni, ne znam, kroz 5-6 godina, što je stvarno poražavajuće. U pravoste. Ja često u javnosti govorim da nije dobro da se tragedija Srba iz Hrvatske svede na zločinačke akcije Bljesak i Oluja. Bljesak i Oluja predstavljaju samo završni čin etničkog čišćenja Srba sa področja današnje Hrvatske. Vi imate 1991. godine nekoliko hrvatskih zločinačkih akcija u zapadnoj Slavoniji. To su vam Papuk, Orkan, Otkos čija je posljedica proterivanje uh, većeg dijela Srba iz zapadne Slavonije. Znači, bljesak je proterivanje uh, preostalog manjeg dijela Srba iz zapadne Slavonije 1991. godine. Znači, veći dio Srba iz zapadne Slavonije je proteran u jesen i zimu 1991. godine. Uh, prema podacima... Uh, iz oslanika uh, uh, generalnog sektara jednih nacija iz maja 1993. godine. Dakle, do maja 1993. godine sa područja današnje Hrvatske protrano je 251.000 Srba. Kad tome dodate uh, uh, protrane Srbe u zločaškim akcijama Luja i Bljesak, uh, to je preko, preko pola miliona protranih Srba iz Hrvatske. Uh, pored protjerivanja, vi ste imali uh, sistematsko uništavanje pljačkanje, paljenje srpske imovine, otimanje srpskih stanova, otimanje imovinskih, stečenih i drugih prava. Imali ste brutalno bijanje srpskih civila i ratnih zrobnika. Dakle, imali ste, o čemu ja govorim, imali ste politiku Franje Tuđmana, čiji je temelj bilo ustašno i NDH. Dakle, prustaški režim Franje Tuđmana nije htio mirne rješenje u krize, on je, prusoški režije Franja Duđman je u suštini izvršio agresiju na Srbe i Hrvatskoj. Ova priča, ovaj lažni mit u domovinskom ratu, da su Hrvati, to može vodljost, bodljalački, pravedan rat, to su, su peđočne, peđočne, ono, naravno, vi, ima, vi imate, u Zagrebu, vi imate u jednu strašnu, uh, uh, strašnu uh, deklaraciju skandaloznu deklaraciju o domenijskom ratu koju je Hrvatski sabor donio 2000. godine, prema kome zvanično su Srbija, krajiške Srbije je na agresori, dakle zvršna agresiju na Hrvatsku, a Hrvatska je to bože vodila oslobodilački rat. Mislim da mi ne pokrenemo dovoljno pažnje toj skandaloznoj tezi, da moramo češće u javnosti govoriti punu istinu šta se dešavalo. Ko je krivat za rat u Hrvatskoj? Krivat za rat u Hrvatskoj je ponavljav prustaški režim Franje Tuđmana, čiji cilj je bio stvaranje etnički čiste velike hrvatske države po uzoru na zloglasnu NDH Ante Pavelića. Da je Franjo Tuđman htio demokratsku, tolerantnu, multietničku državu Hrvatsku, rata ne bi ni bilo. Njihov cilj nije bio da imamo samoslo Hrvatsku državu ako ima puno 15% Srba. Njima je bio cilj da imaju Hrvatsku bez ili sa 2, 3, 4% Srba. Taj cilj su mogli stvariti samo ratom. I Tuđba je to jednom javno rekao na jednom skupu 92. ili 3. godine na trgu Bana Jelačića, a rata ne bi bilo da ga Hrvatska nije željela. Slična je stvar, naravno, Hrvatska je sve član Europske unije. Međutim, Hrvatska ima a, a, jedno etnički motivisano pravosuđe. Znači to nije ni nezavisno, ni neprestrasno pravosuđe. Znači to je pravosuđe čiji cilj je da serijom lažnih istraga, optužnica, suđenja, a, a, opravda u bespisnu tezu o Srbima i Srbiji kao agresorima, a Hrvatima kao slobodiocima i žrtvama. A, ono što ja često izistiram i nisam zadovoljan jeste da naše tužnoštvo za ratne zločine, u prekovom periodu gotovo ništa nije učinilo na procesiranju zločina na srpskim civilima, ratnim zdravljenicima. Znači u Hrvatskoj ako neko bude kažnjen od strane pripadnika Hrvatske vojske i policije, to su toliko male kazne da više vređaju i rugaju se srpskim žrtvama nego su, nego su doli, u funkciji da. istine i pravde. Dakle, od Hrvatskoj pravosuđe se ne može ništa očekivati. Uh, uh, mislim da je važno da naše pravosuđe, da naše tužito zatim zločine konačno počne da podiže optužnice i da producira odgovorne za zločine nad našim narodom u Hrvatskoj. Gotovo ista situacija je i u Bosni i Hercegovini i bošnjačka politička, intelektualna, uh, uh, vjerska elita ponavlja kao mantru ovu besmislenu laž da su Srbije i Srbije izvršili tobožu agresiju na, na, na Bosnu i Hercegovinu. Vratit ćemo se posebno na Srebrnicu, a da, su, da je takozvana armija BiH vodila nekakav oslobodilački rat činice jasno pokazuju da je glavni krivac za rat a, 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 SDA i i tadašnji lider SDA Alis Begović koji je htio da se stvori jedna unitarna proislamska Bosna i Hercegovina u kojoj bi Srbi bili građani trećega reda dakle on je to Alija je to javno rekao u to vrijeme da je on žrtvovao mir za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, on nije bio spreman da se nađe jedno kompromisno rješenje. Ono je nađeno, to je takozvani plan, ovaj, kutljerov plan, znači, koji su prikvitele sve tri strane, znači predstavnici Srba, Hrvata i muslimana 1992. godine. Međutim, vrlo brzo nakon toga Alija Zedbegović i Slanka Demokratske akcije su taj plan odbili i krenuli ostvarenje ovoga svoga ključnog cilja stvaranje nezavisne unitarne proislamske Bosne i Hercegovine. Naravno da su Srbi bili napadnuti i da su Srbi morali da vode odbrbeno otačbinski rat. Taj su rat vodili i Srbi u Ukrajini. Nažalost, zbog politike dvostrukih standarda zapadnih sila, Srbi u Hrvatskoj su doživjeli kompletnu potpunu katastrofu. Na veliku sreću borba Srba u BiH imala je svoj uspješan završetak dejtonskim sporazovom, je jedna državna zajednica Bosna i Hercegovina koja su u suštini sastoji od dvije države, Republike Srpske i Federacije BiH. Ono što nije dobro jeste stalno nastojanje zapadnih centara moći da ukidaju nadležnosti Republike Srpske sa ciljem dalje centralizacije Bosne i Hercegovine. Evo prehodnih 24 godine od završetka rata neko je izračunao da su 83 nadležnosti sa nivoa entiteta, odnosno država, prenijete na nivo državne zajednice. Dobro je da je aktualno Rekvost Republike Srpske zaustavilo taj proces i rukovodstvo Republike Srpske ima jasan stav. Znači, apsolutno se neće dozvoliti bilo kakvo nametanje u budućnosti odluka od strane Sarajeva ili visokog predstavnika. Znači, odluke se moraju donositi samo dogovorom i razgovorom predstavnika sva tri naroda, dakle i bošnjačkog, i srpskog, i, i hrvatskog. Isto kao i u, u slučaju Hrvatske i Hrvatske, par pravosuđe BiH nije nezavisno, nije nepristrasno, to je isto etički motivisano pravosuđe u funkciji opravdavanja ove lažne i bespisne teze da su Srbi uh, agresori, zločinci, a, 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 a bošnjaci, to Bože, uh, žrtve koji su vodili svoločki rat. Ja uvijek napominjem jednu, po meni, punu istinu, znači da je, uh, uh, da, su svet, da su na svim stranama je bilo zločina, I, žrtava. Dakle, I u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini imali smo i Srbe i Hrvate i Bošnjake koji su činili rate zločine. Imamo žrtve na svih stranama. Jedini način da uspostavimo poverenje, jedan od predoslova toga poverenja jeste da se kažnjavaju svi zločinici. Znači, kogoti je činio zločine, za koga postoje dokaz da je bio od civile, ratne zločinike, bio on Srbin, Hrvat i Bošnjak, mora biti kažen. Ali istovremeno se mora odati počast jednako i srpskim žrtvama, i bošnjačkim, i hrvatskim. To sada nije slučaj. Mi sada imamo uh, tragiču činjenicu da se bošnjačke, hrvatske žrtve, albanske žrtve glorifikuju, o njima se priča, o njima pišu svjetski mediji, dok se srpske žrtve prešućuju, marginalizuju, negiraju i oni faktički ne postoje. I njihovi generali, da ne kažem, zločinci se ovaj, pretvaraju i dole. Naravno, vi imate, ljudi, imate, imate vi imate u Hrvatskoj uh, uh, ima jedna, jedna uh, zanimljiva priča uh, uh, ko su i doli uh, uh, Hrvata, posebno mladih Hrvata. Imate u, u suštini četiri idola. Imate dva idola iz vremena NDH i dva idola iz vremena 90. godina, odnosno uh, danas iz vremena NDH imate komadanta čuvene po zlu crne legije Juru Francetića. A ta crna legija se najviše istakla od svih drugih hrvatskih jedinica u genocidu NDH po masovnim ubistvima, klanjima srpskog naroda. Dakle, ta Jure Francetić je jedan od idola mladim hrvatima. Drugi idol iz vremena NDH jeste kardinal Alojzije Stepinac, koji je imao aktivnu ulogu u sprovođenju politike NDH i Ante Pavelića. On je jedan ratni zločinac znači, koji je aktivno sprovodio politiku jednu trećinu Srba pobiti, jednu trećinu Srba prisilno protrati i jednu trećinu Srba pokatoličiti. Znači imaju podaci da je preko 250.000 Srba pokatoličeno za vreme NDH. Alojzi Stepinac je blagoslovio postoja nastanak NDH i do zadnjeg trenutka njene propasti katolička crkva u NDH, današnjoj Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini nije se odrekla NDH i nažalost katolička crkva izuzev časnih pojedinaca zajedno sa hrvatskim narodom nisu pokazali spremnost da priznaju genocid na srpskim narodom, nisu pokazali spremnost da se pokaju i da podvuku Crtu, odnosno sa suoče sa svojom zločinačkom genocidnom prošlošću. Dakle, to je tragična činjenica da mi imamo faktički a, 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 u Hrvatskoj i u Sarajevu, znači imamo snage koje vode otvornu nepotretnicku politiku prema nama, iako naše rukovodstvo na čelu sa predsjednikom Vučićem pokušava a, a, da vodi politiku saradnje Dobrosudskih odnosa, da, pruža ruku, međutim, s druge, strane, s druge strane, jednostavno, nema je ne dobre volje. Znači, Zagreb i Sarajevo očekuju da mi priznamo sve ono što oni kažu. Da mi priznamo da smo zločačka strana, da smo agresori da smo izvršili genocid i tako dalje. To su jedne besmislene, absurdne laži koje Srbija, srpski narod nikad neće prihvatiti. No, Treba za Srebrenicu da vas pitam što se u Sarajevu i dalje negdje postoji tu uvreženo mišljenje da su Srbi ovaj, izvršili genocid. Pa onda imamo primjer Vukovara gdje opštinske ovaj, vlasti odbijaju da a, spravedu odluku Ustavnog suda. Dakle, sve je to u sklopu jedne kampanje protiv Srba i predstavljanje Srba, jedna propaganda klasična kao zločinec. Pa, pa moje mišljenje je da, da pitanje Srebrenice a, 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 mora da bude jedno od najvažnijih državnih i nacionalnih pitanja. Mislim da je Srebrenica jedna poluga borbe naših neprijatelja i na Zapadu Balkanu i na Zapadu protiv Srbije srpskog naroda. Mislim da je krajnje vreme da u interesu pravde, u interesu srpskog i bošnjačkog naroda, u interesu šitog svijeta, da se konačno razobliče optužbe apsurdne neosnovane optužbe i presude Međunarodnog suda pravde u Hagu i Hačkog tribunala da se u Srebrenici tobože desio genocid. Prema Međunarodnoj konvenciji o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida apsolutno se u Srebrenici nije desio genocid, desio se zločin kakvih je bilo dosta na prostoru bivše Jugoslavije 90. godina prošloga vijeka ne postoji apsolutno nikakav dokaz, ni jedan dokaz da je srpska strana imala, imala plan, odnosno nekakav udruženi zločinački poduhvat sa ciljem da se prisilno protjerije muslimanski narod, odnosno sada se oni sami sebe zelo i bošnjacima, a kamo li da je postojao plan, odnosno namjera o fizičkom udrženjenju bošnjaka. Tačno da je bilo zločina, ali ti su zločini prema ratnim zrbenicima, pre svega bili posljedica osvetničkog djelovanja pojedinaca zbog svih onih događaja koji se dešavali od 1992. do 1995. godine. Zapadni centri moći Srebrenicu svode samo na jul 1995. godine. Nemoguće je posmatrati Srebrenicu samo jul 1995. godine. Nije dovoljno da se posmatrani period 1992. godine do jula 1995. potrebno je vidjeti period drugog svjetskog rata, šta se dešavalo srpskom narodu koji je doživio za vreme NDH u srednjem podrenju klasični genocid. Vi imate brojne činjice koje pokazuju da su snage Nasara Oruća, či, koji pripadaju takozvone armiji BiH dakle, od 1992. godine, od maja 1992. pa kažem do ljeta 1995. godine izvršile brojne brutalne zločine na srpskim civilima, i na području opuštena Srebrnica, Zvornik, Bratunac, Milići, Skelani. Dakle, sve su to mjesta gdje je naš narod zavijen u crno. Zato je vrlo važno, i o tome ja često govorim, da naša strana, da Srbija pokrene jednu sveobohvatnu inicijativu, da se konačno utvrdi prava i puna istina šta se dešavalo u Srebrenici. Republika Srpska je napala jedan korak u tome pravcu, formirala jednu komisiju da se utvrdi istinama o događajima u i oko Srebrenice 1992. 1995. godine. Formirana je jedna komisija od strane vlade Republike Srpske da se utvrdi istina o stradanju Srba u Sarajevu, jer tu imamo još jedan lažni mit o multietičkom Sarajevu. U Sarajevo je Do početka rata živelo oko 180.000 Srba, a sada i po popisu iz 2013. živi deseta hiljada. Da li je to multinetičko Sarajevo o kome pričaju bošnjački političari i bošnjačka elita? A da se vratim na Sebrnicu, pogledajte šta je uradilo Zvanično Sarajevo. Vi ste projektovali pre niz godina da je u, da je u Sebrnici ubijeno 8300 i nešto bošnjaka. I sad vi u, u posljednjih 20 i više godina svake godine zahranjujete u, u, u potočinima jedan broj bošnjaka. Pa kako unapred znate da su baš u tome broju stradali bošnjaci? Mi tražimo da se utvrdi puna istina. Da se utvrdi ko je zaista streljan, ali ko je e, stradao u, u borbama između, ovaj, između dvije vojske, bošnjačke i srpske. Onda da se utvrde ljudi koji su stradali unutar bošnjačkim obračunima ko su ljudi koji su umrli prirodnome smrću. Već je utvrđeno da je bilo pripadnika armije, takozvane armije B i H koji su bili na tabli upisani kao ubijeni, a oni su bili negdje živi u zapadnim zemljama. Dakle, treba nam jedna sveobuhvatna inicijativa da se utvrdi pune prava istina. Moje mišljenje je da trebamo ići korak dalje, da trebamo pokušati u toj, u toj diplomatskoj borbi da tražimo da se osnije jedan novi međunarodni mehanizam da se prispitaju ove presude. Ove presude uh, tribunala protiv Radovana Radvana Karžića, Ratka Mladića i drugih lica nisu apsolutno zasnovane na nikakvim istinama i činjenicama. To su presude zasnovane na lažnim izjavama bošnjačkih sljedoka bošnjačke nacionalnosti i drugih nacionalnosti. Pa vidjeli ste da već početkom 90. godina zapadne sile, zapadni centri moći su formulisale u apsurdnu i besplutnu tezu. Vi ste Srbi agresori i zločinci na Zapadnom Balkanu, a Hrvati, Bošnjaci i Albanci su žrtve koji su vodili nekakve oslobodočke ratove. I kako će oni sada prispitaju te presude ako već podržavaju ta priča Naravno, ali postoji Ali imate i, i, i na Zapadu, znači u zapadnom javnom mjenju, uh, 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 imate intelektualce, javne vičnosti koji svaćaju da je to jedan mit, uh, mit o Sebernici, uh, uh, mit o Srbima kao agresorima zločincima. zločinicima, mislim da je važno da se na jedan sistematski način bavimo uh, utvrđivanjem istine i da tu istinu plasiramo u međunarodne medije, u međunarodnoj javnost da uporno ponavljamo šta se je to dešavalo. Kao što da... i oni uporno ponavljaju. Naravno, očinici, da angažujemo spina, relevantne međunarodne kraju... stručnjake svih profila koji će otvrditi tu punu i pravu istinu. Mislim da nije dovoljno da čekamo i da kažemo sami sebi mi smo u pravu i ne moramo ništa da radimo. Moramo da radimo akti, jer mislimo, mislim da smo i 90. godine, tada što je Srbije i Srbije je Jugoslavije napalo veliku grešku, jer nije radilo dovoljno na upoznavan svijeta o pravom stanju na Balkanu, da se a, a, pokaže svijetu da su glavni krivici za rat prunsoški režim Franje Tuđmana, proislamski režim Alize Begovića i, i separatističko rukovodstvo u, u Prištini. Dakle, a, a, mi često kažemo mi smo u pravu, ne vredi da, da se borimo za istinu. Moramo da se borimo za istinu. A, jedan od pravaca borbe za tu istinu jeste i borba da se u međunarodnim okvirima konačno prizna genocid koji je počinjen našim narodom u zloglasnoj nezavisnoj državi Hrvatskoj. Na tom planu nismo ništa učinili. Imamo posljedne primjera jevreja i države Izrael. Država Izrael je 1953. godine osnovala Memorali centar žrtovan holokausta, Jad Vašem. Tada je bilo zaposleno nekoliko ljudi. Sada u Jad Vašemu radi stotine stručnjaka različitih profila sa ciljem stalnog popisa ubijenih jevreja, utvrđivanja činica i širenja istine o holokaustu u svjetskim okvirima. Danas niko relevantan na međunarodnoj sceni ne smije da pomisli da negira holokaust. Isto imamo pozitivan primjer borbe Jermena da, da dokažu da, su, da je Tursko carstvo u prosvjetskom ratu učinilo genocid nad na jermenskim narodom. Evo, dočekali su 100 godina kasnije da recimo Evropski parlament da je parlament, odnosno Bundestag, njemački parlament, da su dojeli deklaracije o osudi genocida nad Jermenjima od strane Turskog carstva. Dakle, uporna borba za istinu donosi plodove, ali mi ne možemo očekivati da ćemo imati rezultate te borbe za godinu, dvije, tri dana, ali moramo početi tu borbu. Mi još uvijek nemamo deklaraciju naša skuptina, znači... Evo sad je prošlo koliko da, da od 45. godine, znači to je 74 godine. Mi još uvijek nismo u Skupštvu Srbije donijeli deklaraciju o genocidu nad Srbima u NDH. Još uvijek nismo formirali memorialni centar srpskih žrtova NDH. Ja o tome sam više puta govorio o javnosti i mislim da je krajnje vreme da Srbija u Beogradu, znači na Novom Beogradu, na Zemunu, dakle to je teritorija koja je bila pod vlašću NDH u drugom svjetskom ratu da se formira memorialni centar srpskih žrtava genocida. Znači jedan kompleks gdje ćemo... gdje ćemo... volja da se to pa ja pokušao ja po... Ja, naravno ja pokušavam da iniciram, govorim, ja se nadam da će doći uskoro vrijeme da se i to realizuje, da, da, da u tome memorialnom centru da imate znači popise svih stratišta, da imate fotografije sa tih stratišta, da imate popis žrtava, znači imate jednu grupu slučajaka koja stalno radi na tome popisu, da imate jedan izložbeni prostor, imate jedan veliki spomenik, da imate jednu veliku biblioteku, institut, da tu dovodimo učenike iz srednjih i osnovnih škola u Srbiji da se upoznaju šta se dešavalo njihovom narodu u drugom svjetskom ratu. Da je naš narod jedini narod na Balkanu koji je zaista doživio pravi, nezapamćeni genocidi. Da, ova priča o Srebrenici je jedna velika, brutalna laž. Da, njihova propaganda, pomenuli ste. Memorijni centar žrtava Holokausta u Izraelu, tamo je bila nedavno i hrvatska predsjednica. Vi ste imali komentar ovako na njenu posetu. Pa, pa hrvatska predsjednica je jedna od hrvatskih javnih ličnosti koja direktno ili indirektno radi na rehabilitaciji ustaštva i nezavisne države Hrvatske. To stvarno zvuči kao 90-te kad to kažete, rehabilitacija pa ustaštva. evo, ja ću, ja ja stvarno ja, ja, ja možda, da izdesem činjenice. Ja, pogledajte, ona je, sad bila, ona je sad bila u, uh, uh, u Jerusalimu, postala jad vašem i ona tamo izazava žaljenje zbog žrtava holokausta, govori kako je treba u Zagrebu da se osnije uh, također jedan centar za žrtve holokausta, uh, Ali nijednom riječju Koga ne pominje? Ne pominje genocid nad srpskim narodom. Znači, za Kolindu Grabarkitarović genocid nad srpskim narodom je tabu no, tema. Naravno, to nije zaboravila. Naravno. Gledajte, <laughs> kad dakle, pogledate Kolindu Grabarkitarović, Evo, Evo, recimo 8. maja ove godine, 8. maja 1945. godine partizani su oslobodili Zagreb. U tim borbama stradao je jedan dio pripadnika partizanskih jedinica. I sada Kolinda Grabarkitarović 8. maja Ima dva puta. Jedan je da ode na Zagrebačko groblje Mirogoj i da položi cvijeće ili, ili vijenac stradalim partizanskim borcima koji su obodili Zagreb. Ili da ode u Blajburg i da položi vijenac ubijenim ustaškim zlikovcima. Ona nema dileme. Ona je odabrala Blajburg. Otišla je tog dana u Blajburg, položila cvijeće na jednu ploču na kojoj piše u čast i slavu poginulim hrvatskim vojnicima maj... 1945. godine. Znači ona je poslala poruku da su ustaški izlikovci za nju heroji, borci za slobodu, a da su partizani okupatori. Znači šta da očekujete od takve predsjednice kad ona se jasno predelije i smatra da je da su ustaški izlikovci bili borci za slobodu. Pa onda imate njenu skandaloznu izjavu da je jedan od glavnih promotera ustaštva u Hrvatskoj, pjevač Marko Perković Tomson, nije nomiljeni pjevač i da pu, pušta pjesma njihove djeci. Pevri, pa imate da, njeno, peske, njeno slikanje sa emigracijom, hrvatskom, hrvatskim iseljeništvom u, u Kanadi gdje se fotografiše sa ustaškom zastavom sa početnim bijelim poljem. Pa imate niz njenih izjava gdje stalno govori o veliko srpskoj agresiji, ponavljate besmislene uh, laži. Ist, otprilike isto se ponaša hrvatska vlada i presnih hrvatskog sabora. No, imate Potpuno gotovo legalizovani ustaški pozdrav za dom spremni. Vi imate čak odluke opštinskih sudova po kome onaj ko koristi ustaški pozdrav za dom spremni da to smari izraz izraz prava u hrvatskoj državi. Da to nije ništa negativno, ništa loše. Vi imate skandalozno skandalozno saopštenje odnosno stav takozvanog savjeta za slučavanje sa prošlošću koje je formirala hrvatska vlada, koji kažu jeste za dom spremni, jeste neustavan, ali se može koristiti određenim prilikama. Pa sami da sada Angela Merkel formira savjet za slučavanje sa prošlošću, pa kaže mi ne priznajemo ove žrtve koliko ima jevrejske u Auschwitzu i mi ćemo dojeti odluku, jeste da je Zihajl neustavan, ali se može koristiti u, u, u pojedinih prilikama. Pa Angela Merkel ne bi dočekala taj dan na funkciji premijera. Digle bi se njemačka javnost i svjetska javnost. U Hrvatskoj je to moguće zato što se Hrvatska još uvijek nije sočila, ponavljan sa svojom zločinačkom i genocidnom prošlošću i vi faktički današnju Hrvatsku možete posmatrati kao nastavak NDH. Po čemu to vidite? Pa evo, 1993. godine Hrvatski sabor donije izbiljne dopune zakona o penzionovom osiguranju. I tamo, pa posle 19. godine, Hrvatski Sabor donosi odluku da se preživelim Ustašama i dobrodima isplaćaju penzije. I tamo vojsko NDH nazivaju prvom domovinskom vojskom. A vojska, znači prva domovinska vojska je vojska koja je stvarala genocidu NDH. Dakle, Ustaša dobijaju penziju za klanje i ubijanje Srba. A sada se kaže da je Hrvatska vodila domovinski rat. Dakle, ono je bila prva domovinska vojska, a ovo je druga domovinska vojska. Dobar dio činova koji su imali uh, e, oficiri, podoficiri e, u vojsci NDH, u oružnim snagama NDH, sada se koristi u Hrvatskoj vojsci. Dakle, suštinske razlike nema temelj današnje Hrvatske ponavljam, mjeste ustavštvo NDH, a nikakav zavnoh, kako to piše formalno u ustavu Hrvatske. To Hrvatske zvaničnice kad odu u Briselj, Berlin, Vašton, povremeno pomenu, čisto zbog međunarodnih okolnosti, ali čim se vrate u Hrvatsku, oni stavljaju po starom. Evo ono što, što je zanimljivo i što je jako bitno je da je u pripremi donošenja novog zakona pravimo boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica. E, šta će doneti sada taj novi zakon i kako će negdje olakšati položaj u ljudi? U Srbiji imate negdje blizu 400.000 boraca, nakle ljudi koji su se borili uh, u, u ratovima na prostoru bivše Jugoslavije, od, od Slovenije pa do Kosova i Metohije, uh, a od tog broja imate negdje oko 50.000 pripadnika Vojske Republike Srpske krajine. Mislim da je donošnje ovoga zakona o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članovnih porodica jedan veoma važan iskorak da je bitno da se na sistemski način reguliše pitanje ovih, ponavljam, oko 400.000 građana koji su aktivno učestvovali u ratovima na prostupništvu Jugoslavije. Ono što čim sa ja ne slažem, a, a definisano je postojećim nacrtom zakona, jeste da su tome nacrtu diskriminisani krajiški borici. Naime, a, nacrtom ovoga zakona je krajiški borci, odnosno pripadnici vojske Republike Srpske krajine su priznati samo do 27. aprila 1992. godine na dan kad je stvorena Savezna Republika Jugoslavija. Krajišnici su ogorčeni, smatraju da oni nisu vodili nikakav privatan rat i da najmanje što očekuju da ih država ovim novim zakonom prizna. I ja sam jedno šest, sedam puta u Skupšnje Srbije govorio na tu temu i moj stav je jasan, to sam tražio od ministra Zorana Đorđevića, da se izmeni taj, taj, ta odredba u nastupu zakona i da jasno stoji stav da se svim pripadnicima Vojske Republike Srpske Krajine prizna ratni staž za čitavo vreme rata od 90. do 95. odnosno 6. godine dok nisu bili demobilisani u dvostrukom trajanju. Na taj bi način prvi put krajiški borci bili priznati. Ima više argumenta u prilogu ovog mog stava. Prvo svim krajiškim oficirima i podoficirima je priznat ratni staž za čito vreme rata u dvostrukom trajanju. Onda se postavlja pitanja s kim su ti oficiri i podoficiri komandovali ako se njima priznao ratni staž za čito vreme rata u dvostrukom trajanju, a njihovim borcima nije. Imate činjicu, onda imate činjenicu, imamo ovdje neke ljude koji mi kažu nije dobro da krajiškim borcima priznamo ratni staž za čito vreme rata jer može imati problema od Hrvatske. Prvo, za mene je ponižavajuće da ušte razmišlja o tome da mi vodimo računa da li ćemo priznati krajičkim borcima ratni staž, odnosno da mislimo da li će to Hrvatskoj odgovarati ili neće. Hrvatska da je, Hrvatska da je moderna, demokratska, tolerantna država, onda bi riješila pitanje Srbe na demokratski način, ne bi prvo bilo rata, Srbi imali sva nacionalna kulturna prava, ljudska prava, Srbi su bili prinuđeni da uzmu oružje, da se brane, od prusovskog režima Franje Tuđmana. Druga, drugi argument jeste da je Hrvatska svojim zakonom o pravima hrvatskih veterana, oni kažu branitelja iz kraja 2017. godine, svim pripadnicima HVO, to je znači vojska Hrvatskog vijeća odbrane i zapadne Hercegovine, dakle i susjedne Bosne i Hercegovine, priznala sva prava i izjednačila pripadnike HVO sa pripadnicima Hrvatske vojske. Dakle, Hrvatska se nije nikoga pitala da li da prava ovaj hrvatski vojnika iz Mostara, Ljubuškoga, Livna izjednači sa pravima pripadnika hrvatske vojske u Hrvatskoj. Ona je to učinila. No imamo čak činjenicu da je još 1951. godine Njemačka donela jedan zakon gdje je pripadnicima njemačkog Wehrmachta priznala pravo na penzije. Dakle ne pripadnicima SS znači ovih zločinačke formacije, nego pripadnici znači, imačkoj Wehrmachta, evo i danas koji su živi, primaju penziju iz Hrvatskog budžeta. Mislim da negdje sam vidio podatak da još ima možda čak 70 Hrvata koji su živi, koji su bili pripadnici Njemačke vojske, borili se na istočnom frontu, primaju penziju iz Hrvatskog iz Njemačkog budžeta. Dakle, da, da, da rezimiram, važno je donijeti što prije taj zakon. On će na jedan sistemski način urediti pitanje 400.000 boraca, ali ponavljam, ključna stvar jeste da se tim zakonom prizna ratni staž pripadnicima vojske Republike Srpske krajine u dvorskom trajanju za čito vreme rata, to je broj 1. Broj 2, da svim onim krajišnicima koji nemaju konkretne dokaze, dokumente, jer za vreme ovih hrvatskih zločančih akcija nisu razmišljali da, da nose sobom vojne knjižice ili drugu dokumentaciju, da im se omogući da uz pomoći dva kvalifikana svjedoka dokažu da su bili toj toj jedinici za vreme rata i konačno treće da svim onim pripadnicima, odnosno svim porodicama koji su izgubili svoje najmilije na ratištu, da im se omogućuje da podnesu zahtjev za porodičnu invalidninu, a da krajišnicima koji su ranjeni za vreme rata, a nisu do sada ostvarili pravo na ličnu ledinu, da im se mogući da mogu podnijeti zahtjev i da mogu otići na ljekarsku komisiju, a ljekarska komisija nek odluči da li je taj zahtjev osnovan ili nije. I najbitnije pitanje je kada očekujete donošenje ovog zakona? Pa imamo informacije da bi zakon trebao da bude usvojen do kraja godine. Dakle, ima još vremena. Ja Dobro, ću Sa svoje strane učiniti ste što bude mogao u razgovorima istorici. sa nadležnim ovaj ministarstvom da se ove ovaj tri važne odredbe za krajišnjike uključe u novi nacrt, u novi zakon i time bi ponavljam, bila ispravljena istorijska nepravda koja traje o već pune 24 godine od završetka rata u Hrvatskoj. Evo, pošto privodimo emisiju u kraju, još jedno jako bitno pitanje je rješavanje stambenog pitanja izbjegih lica. Konkretno, evo, pošto smo u staroj pazovi, da kažemo, ovde je u planu 169 stanova do kraja 2020. godine. Već je 30, ovaj, koliko znam, dodeljeno Golubincima. U planu je da se i ovih preostalih, ovaj, preostali reše. Pa, evo, da kažemo, i kako će to biti... Srbija je počela ozbiljno da se bavi ovim problemom. Konačno. U javnost je već čula da se od 2013. realizuje takozvani regionalni stambeni program. Znači, dakle, to je program koji je financiran od strane Evropske unije u najvećoj mjeri, SAD-a, drugih evropskih zemalja. Ispravodi se od četiri države u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni, Hercegovini i Crnoj Gori. Cilj toga programa jeste da se najveće žrtve da najveće žrtve ratova na prostoru Bivše Jugoslavije, to su izbjegle progledna lica, konačno riješe ključno pitanje integracije, a to je pitanje stanovanja. Komestrijat za izbjeglice i migracije kao nadležna državna institucija koja sprovodi ovaj program zajedno sa jedinicom za upravljanje projekta vlade Srbije je još prije 7-8 godina kroz jednu anketu utvrdio da 16.800 izbječkih porodica nema rješeno stambeno pitanje i da će biti sa vršetkom ovoga programa i oni rješeni da više neće biti ni jedna ljubička porodica ili samac stambeno nezbrinut. Međutim, evo, prekoni, tad je rečeno, vrlo je važno da naglasim, da će u narednih pet godina taj program biti rješen. Znači, program je trebao da bude realizovan do 2018. godine. U ovih šest godina program se spovodi veoma sporo, u nekim segmentima i nekvalitetno. Komisarija sa izbjeglice izvješao je sad na svjetski, na svjetski dan izbjeglice 20. jun sa jednim saopštenjem da je do sad, dakle od 13. do 19. stambeno riješeno 3.500 porodica, a da će do kraja 2021. godine, dokad je program produžen da traje, biti riješeno još 3.800. Dakle, po o, informaciji komisarijata za izbilice i migracije do kraja završetka programa trebalo je da bude riješeno a, dakle 7300 porodica ja sam postavio javno pitanje ovo je sada postavljam komisarijatu za izbilice i migracije a šta je sa prostalih 9000 skoro 10000 porodica koje su evidentirane od strane tog istog komisarijata a, a, da nemoj rešeno pitanje mislim da je neprihvatljivo i ja sam to ponovo ističujem, da je neprihvatljivo da jedna izbječka porodica za ušetkom ovoga programa ostane stabilno nerišena. Ja zahtijevam i tražim od komisarata za izbjeglice i JUPA da maksimalno brzo i program, da traže i inzistiraju kod donatora da se program produži i da za ušetkom programa nemamo i ne smijemo imati nijednu izbječku porodicu koja je u postavljskom statusu ili koja živi u neljudskim uslovima. St strašna je stvar, evo ja uh, moram da kažem da me dosta naših zemljaka zove, da čujete priče ovdje imate konkurs uh, 500 stanova u Beogradu, prijavlja se 1.500. Pa onda u drugim gradovima znači imate po 2, 3, 4 i 5 puta više kandidata, svi imaju prava. I zaista je ponižavajuće za te ljude da nakon 24 godine poslanarstva i života u njegovim uslovima da se sad bore ko će od njih dobiti stan a da ovaj ko je zasluži zaslužio ostaje ispod crte dakle još jednom važno i ističem to inzistirat ćemo na tome eh, mora svaka izbjelička porodica iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine biti stambeno rješena to će onda značiti uspješan završetak regionalnog stambenog programa Ja vas samo zakreću da vas pitam, nedavno je u Kninu, to znate i vi osvano, u blizini autobuske stanice, jedan vrlo morbidan grafit upućen Srbima. Pa mene zanima kad se to u već... U selu Polača. Da, kad se to već dešava i dalje, da ima uopšte za Srbe onda u regionu opstanka i bilo kakve budućnosti? Pa nismo stigli da govorimo i o položaju Srba u drugim državama regiona, koji je ovaj, težak, ali evo kad pominjete ovaj grafit, često jedan dio naše javnosti se iznenadi i kaže pa pogledajte morbidna, morbidan grafit za dom spremni, ubi Srbina i tako dalje. Taj grafit koji se pomenuli je samo jedan od desetina hiljada grafita ustaške, fašističke, nacističke sadržane koje imate gotovo svako većem hrvatskom mjestu Naravno, i gradu. dakle, ništa to, da, da, ništa to da. nije novo, ništa neočekivano. Šta je, šta je cilj tih grafita? Znači, s jedne strane, rad na rehabilitaciji ustavstva NDH, a s druge strane slanje poruke preostalim srednjima u Hrvatskoj da im ovdje nema, da im nema mjesta u Hrvatskoj, da im je najbolje ili da se isele ili da se asimiluju. Dakle, Srbi u u Hrvatskoj žive u jednom strahu, uz su za svoju budućnost, ne znaju šta donosi sutra. Ono što je tragično jeste da Evropska unija čuti, na ovaj proces rehabilitacije, čuti da krši ljudski prava Srba. Zašto čuti? Pa čuti iz geopličkih razloga. Hrvatska je lojalan partner NATO pakta, zapadne alijanse, ispunjava naloge zapadnih centara moći, uvela je sankcije Rusiji, priznala lažnu državu Kosovo, govori o lažnom genocidu u Srebrenici i dakle, dok Hrvatska ispunjava te naloge, njoj se gleda kroz prste. Ono što sam ja više puta govorio o javnosti, i tražim to da naše ministarstvo spoljnih poslova radi izvještaje na tri mjeseca, na šest mjeseci o stanju ljudskih nacionalnih prava Srba, ne samo Hrvatskoj, nego i Srba Federacije BiH, Srba Crnoj Gori koji žive u tragičnom položaju, da govori o rehabilitaciji ustavstva, da te izvještaje prevodi na engleski, francuski, njemački i druge svjetske jezike i da ih šaljemo na sve međunarodne institucije. Ja bih ta izvještaj slavo na 751 poslanike Evropskog parlamenta, koliko ih ima Evropski parlament, OSC-u, Savjetu Evrope, jednim nacijama. Dakle, da pravimo te izvještaje, da govorimo šta se to dešava našem narodu i da budemo tome uporni. Ako budemo samo čekali da se stvari promijenaju same sebe, to nećemo dočekati. Inače, osim Rumunije i Mađarske gdje je položaj Srba relativno dobar i zaista zvanječni Bukurešt i zvanječna Budipešta vode jednu politiku brige o nacionalnim maninama, uključujući srpsku nacionalnu zajednicu. U svim drugim državama položaj je težak. Ako ima jedna riječ koja, koja obilježava Srbe u, u prostalih šest država regiona, to je diskriminacija. Najtragičnije jeste u Hrvatskoj, Federaciji BiH i u Crnoj Gori, ali je također težak i u Albaniji, i u Makedoniji, i u Sloveniji gdje su Srbi najveći narod posle većinskog slovenačkog, ali dalje nemaju status nacionalne manjine, dok male etničke grupe, Mađari, Italijani imaju status nacionalne manjine. Ono što je pozitivno u ovome svemu jeste postojanje naše Republike Srpske. Imamo, to treba posebno pozdravljati, imamo jednu sveobuhvatnu političku, ekonomsku, kulturnu, sportsku i svaku drugu saradnju između Srbije i Republike Srpske. Mislim da treba nastaviti u tome pravcu, razvijati tu saradnju u svim segmentima. Dakle, izistiram na konceptu duhovnog, kulturnog i nacionalnog jedinstva srpskog naroda bez na postojeće granice. Republika Srpska i Srbija su jedan pozitivan primjer kako treba da se radi u tome pravcu. Ima to još stvari koje bi trebali da činimo. Recimo, da uredimo jedan jedinstveni srpski bukvar mm -hmm. za sve Srbe koji žive ne samo u Srbiji i Srpskoj, nego rasijani širom Dobri svijeta. Ide. Da čuvamo naš srpski jezik i čirilicu. Da se okupljamo oko naše srpske pravoslavne crkve. Da ispavedamo svoju pravoslavnu vjeru da nikad ne zaboravimo i da gajimo kulturu sjećanja na naše stradale su narodnike u Prvom svjetskom ratu, u Drugom svjetskom ratu, u ratovima 90. godina prošloga vijeka i često ističam jednu stvar koju, koju druge ne ističu. Treba da se uzajemno pomažemo, da se međusobno poštujemo, uvažavamo, da oprostimo jednima drugima ako ne učinimo neke greške, a ne da čovjek čovjeku bude vuk. A to je osnov svega, naravno. Hvala puno što ste bili gostom Visije Komentar. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledoci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.